Hvala na pozdravu. Pozdravljam, čast mi je zadovoljstvo da pozdravim prisutne. Zašto je neophodna reforma sistema PIO? Prilagođavanje uslova i prava iz oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja je trajni proces, neposredno vezan za demografske procese društva, prvenstveno za starenje i produžavanje životnog veka stanovništva, odnosno odnosa između radno aktivnog i izdržavanog stanovništva. Promjena demografske strukture stanovništva sa pratećim ekonomskim problemima, niskom stopom zaposlenosti i niskom stopom rasta društvenog bruto proizvoda neposredno se odražava na problem finansiranja troškova penzijskog sistema. U cilju sa stabilizacije sistema penzijskog i invalidskog osiguranja i stvaranja uslova za njegove dugoročne ekonomske održivosti za buduće generacije penzionera, kao i za stvaranje uslova za zaštitu standarda i redovnu isplatu penzija sadašnjih penzionera, kontinuirane mere reforme su nužnost. Nosioci penzijske politike su suočeni sa izazovom utvrđivanje prave mere između međusobno suprotnih ciljeva, kao što su zaštita standarda sadašnjih penzionera i stvaranje uslova za dugoročne održivosti sistema PIO. Ova vlada se opredelila za postepeno prilagođavanje sistema realnim ekonomskim mogućnostima na srednji i duži rok. Imajući u vidu da su od 2002. godine već sprovedene opšti rezovi, podizanje starosne granice za 3 godine od jedan put, prelaženje na bodovni sistem obračuna penzija, promjene formule za usklađivanje penzija i sl. Pored toga, problemi u finansiranju penzija su posljedica ekonomskog stanja cjeline društva, niske stope zaposlenosti, rad na crno, siva ekonomija. Tako da ne mogu samo penzioneri da snose negativne posljedice. Iz toga razloga se deficit u sistemu PIO pokriva sredstvima budžeta i vodi se računa o adekvatnom kretanju penzija u odnosu sa rastom zarada. Reforma sistema penzijskog i invalidskog osiguranja, proces koji je započet 2002. godine i u kontinuitetu se fazno sprovodi i dalje. U sadašnjoj fazi reformske mere se sprovode u 3 plana. Prva, nastavak reforme penzijske administracije u cilju smanjenja troškova sistema i poboljšanja efikasnosti procesa rada u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Nastavak aktivnosti na osnivanju centralnog registra socijalnog osiguranja kojim će se poboljšati evidencija i kontrola naplate doprinosa za socijalno osiguranje. Vlada je usvojila nacrt zakona o centralnom registru i u toku je rasprava u Skupštini o ovom zakonu. Nastavak prilagođavanja uslova iz prava iz oblasti penzijskog i invalidskog osiguranja u okviru izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Osnove mere reforme utvrđuje Savet za reformu sistema PIO koji je osnovala vlada 2006. godine. Savet u sadašnjem sastavu, čiji je predsjednik dr. Jovan Krkobabić, je imenovao radnu grupu za reformu sistema penzijskog i invalidskog osiguranja koja je pripremila nacrt izmjene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Sastavni deo nacrta zakona i čine prateće ekonomske i stručne analize na osnovu kojih su predložene izmjene zakona. O predloženom nacrtu zakona i predloženim pojedinim odredbama već su imali priliku da se izjasni predstavnici sindikata, udruženje poslodavaca, udruženje penzionera i ostali neposredno zainteresovani predstavnici društva. Pored toga, važno je napomenuti da su mere sistema PIO, reforme sistema PIO, deo paketa obaveze zemlje
u pregovorima sa MMF-om za dobijanje troškova kredita sa MMF-om. Tako da su predložene izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju prošle proveru i verifikaciju od strane ove organizacije. Planirano je da se izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju upute na usvajanju nakon trećeg kruga pregovora sa MMF-om u maju ove godine. Šta se menja u zakonu o penzijskom i invalidskom osiguranju? Zbog svoje aktuelnosti i značaja posebno se izdvajaju odredbe koje se odnose na uslov za sticanje prava na starosnu i porodičnu penziju, staž osiguranja s uvećanim trajanjem, uslove za sticanje i korišćenje prava na starosnu penziju određenih kategorija osiguranika, usklađivanje penzije, najniže penzije, uvođenje novčane naknade za pomoć i negu drugih lica kao jedino pravo iz penzijskog i invalidskog osiguranja, uvođenje vojnih osiguranika u sistem penzijskog i invalidskog osiguranja. Izmene uslova za sticanje prava na starosnu penziju. Za osiguranika ženu i osiguranika muškarca postepeno se povećava starosna granica i staž osiguranja, počev od 2011. do 2023. godine sa sadašnjih 53 godine života na 58 godina po 4 meseca na godišnjem nivou do 2019. od 2020. godine se poveća za po 6 meseci. Pored toga, za osiguranika ženu postepeno se povećava zahtjevni staž za 3 godine i to za 4 meseca na godišnjem nivou od 2011. do 2019. godine sa 35 na 38 godina staža osiguranja.